Nikola Tesla, rođen u Smiljanu 10. jula 1856. umro u Njujorku 1943. 7. januara. Bio je jedan od najpoznatijih srpskih i svetskih pronalazača i naučnika u oblasti fizike, elektrotehnike i radiotehnike. Najznačajniji Teslini pronalasci su polifazni sistem, obrtno magnetsko polje, asinhroni motor, sinhroni motor i Teslin transformator. Takođe, otkrio je jedan od načina za generisanje visokofrekventne struje, dao je značaj i doprinos u prenosu i modulaciji radio signala, a ostali su zapaženi i njegovi radovi u oblasti rentgenskih zraka. Njegov sistem naizmeničnih struja je omogućio znatno lakši i efikasniji prenos električne energije na daljinu. Bio je ključni čovek u izgradnji prve hidrocentrale na Nijagarinim vodopadima. Preminuo je u svojoj 87. godini, siromašan i zaboravljen. Jedini je Srbin po kome je nazvana jedna međunarodna jedinica mere za gustinu magnetnog fluksa i jačinu magnetnog polja, Tesla. Nikola Tesla je autor više od 700 patenata registrovanih u 25 zemalja, od čega u oblasti elektrotehnike 112.